I rezultat je nerešen, svakako da nijedna ekipa večeras neće biti zadovoljna. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za večeras. Pozdravljam vašeg komentatora Aleksandra Božića. Poštovani gledalci, nadam se da ste uživali u večerašnjem prenosu. Meni je ostalo samo da odjavim večerašnji prenos. Vaš komentator Aleksandar Božić. Vidimo se do sljedećeg meča koji vjerovatno nije daleko. A do tada veliki pozdrav.